U Veću Saveza samostalnih sindikata kažu da je od 1090 prijava radnika obrađena dokumentacija za 1000 bivših radnika ove tekstilne fabrike. 1090 radnika je dalo punomoćje da samostalni sindikat u njihovo ime prijavi potraživanja na ime neisplaćenih zarada od juna 2014. pa zaključno do juna 2015. kad je uveden stečajni postupak. Mi smo na ime tih usluga sa radnicima dogovorili, radnici su to prihvatili, da na ime usluga uplate po 1000 dinara na ime zaostale sindikalne članarine. Biće prijavljena potraživanja, sud će priznati ta potraživanja, ali radnici neće moći iz stečajne mase da to naplate. Ćirić dodaje da je rok za predaju prijava Privrednom sudu u Nišu 2. novembar, a prvo ispitno ročište je 10. decembra. Mi ćemo dobiti zaključak Privrednog suda iz koga ćemo videti da li su i u kom obimu priznata prava zaposlenih na ovih 12 minimalnih zarada, odnosno srazmerno manje minimalnih zarada, zavisno od toga ko je radnik bio koliko radno angažovan. Ćirić se nada da će zaključke suda dobiti početkom januara iduće godine. Tek nakon dobijanja zaključka, onda ćemo ponovo radnike koji su dali poverenje da mi prijavimo potraživanja pozvati ovde u sindikat da dogovorimo koja je potrebna dokumentacija radi konkurisanja kod Fonda solidarnosti. Znači, nećemo mi sada, čujem razne informacije da se pozivaju radnici da nose određenu dokumentaciju. Mi nećemo da gradimo kuću od krova, mi gradimo kuću od temelja. Tek nakon dobijanja zaključka krećemo sa aktivnostima prema Fondu solidarnosti. Zaposlenim u Aha Muri 1. maj posle vođenja stečaja prestao radni odnos i oni su se prijavili filijali NSZ Pirot kako bi ostvarili pravo na novčanu naknadu.